Kada govorimo o regionu, nekako smo navikli da srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić ima tako te teatralne izjave, pa je tako nedavno izjavio da Evropu i svijet tek čeka eskalacija situacije, da živimo u najvećoj geopolitičkoj krizi od Drugog svjetskog rata. Je li to još jedna teatralna izjava ili mi imamo sada razloga za zabrinutost zbog toga što je rekao Vučić? To je jedna od mnogih izjava predsjednika Vučića i one se plasiraju s vremena na vrijeme zaista u funkciji daljnjeg nametanja straha kod stanovništva. Kod stanovništva u Srbiji, u Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori, Hrvatskoj, Sjevernoj Makedoniji i Kosovu. Zaista su takve izjave, kako god bile i kojim tonom izrečene, u funkciji narušavanja sigurnosne situacije. Mi ne smijemo imati samo defetističke izjave, najave katastrofa, kataklizmi. Mi moramo, kad kažem mi, mislim na sve subjekte pravnog, političkog, sigurnosnog sistema, da kažemo neke vrijednosti optimističke koje će biti važne za sve građane konkretnih država. Da li će doći do eskalacije sigurnosne situacije u Bosni i Hercegovini i u regionu? To ne može niko kategorički tvrditi. Međutim, očito je da desnica u Evropi, desnica na prostoru Zapadnog Balkana, uključujući mađarskog premijera, vidno iščekuje rezultat ratnih aktivnosti, agresije Ruske federacije nad Ukrajinom. U slučaju eventualnog prodora i dodatne okupacije ruskih snaga ukrajinske države, mi ne samo na Balkanu, nego i čitavoj Evropi možemo imati poteškoća. No, znajući koji su zapravo potencijali u zadnje vrijeme okrenuti prema Ukrajini, a iz Ukrajine dalje prema Ruskoj federaciji, ja vjerujem da će zaista demokratske snage u Ukrajini, u Evropi prevladati i da će se ova kataklizmička najava predsjednika Vučića zaista sudariti sa stvarnošću. Mi trebamo i mi moramo vjerovati u institucije sigurnosnog i političkog pravnog sistema svih zemalja, ne režima. Cilj je da se uspostavi demokracija u svim zemljama na prostoru Zapadnog Balkana.